Moje lice brzo postaje svetlije. Moje lice brzo postaje svetlije. Rađa se svetlo kao beli sneg, čisto kao sneg. Roze rumeno, božanstveno prelepo. Celo moje telo brzo postaje svetlo. Celo telo rađa se mlado, lepo, svetlo kao sneg, čisto kao sneg. Roze rumeno. A Gospod uliva u celo moje telo stvoriteljski božanski mlad život. Mlad život ispunjava moju dušu, ispunjava svo moje telo. Mlad život ponovo me rađa kao mladu, veselu, prelepu lepoticu. Celo moje telo brzo postaje svetlije. Celo telo rađa se sve svetlijim, sve svetlijim. Veselo, radosno rumenilo je na oba obraza. Sočna, jarko crvena boja ispunjava moje usne. Ja se rađam kao 18-godišnja mlada, vesela, prelepa lepotica, puna zdravlja i snage. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Radost života se povećava, postaje sve jasnija. Svetla božanska radost prekriva sve poteškoće života. Moje lice brzo postaje svetlije. Moje lice brzo postaje svetlije. Rađa se svetlo kao beli sneg, čisto kao sneg. Roze rumeno, božanstveno prelepo. Celo moje telo brzo postaje svetlo. Celo telo rađa se mlado, lepo, svetlo kao sneg, čisto kao sneg. Roze rumeno. A Gospod uliva u celo moje telo stvoriteljski božanski mlad život. Mlad život ispunjava moju dušu, ispunjava svo moje telo. Mlad život ponovo me rađa kao mladu, veselu, prelepu lepoticu. Celo moje telo brzo postaje svetlije. Celo telo rađa se sve svetlijim, sve svetlijim. Veselo, radosno rumenilo je na oba obraza. Sočna, jarko crvena boja ispunjava moje usne. Ja se rađam kao 18-godišnja mlada, vesela, prelepa lepotica, puna zdravlja i snage. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Radost života se povećava, postaje sve jasnija. Svetla božanska radost prekriva sve poteškoće života. Moje lice brzo postaje svetlije. Moje lice brzo postaje svetlije. Rađa se svetlo kao beli sneg, čisto kao sneg. Roze rumeno, božanstveno prelepo. Celo moje telo brzo postaje svetlo. Celo telo rađa se mlado, lepo, svetlo kao sneg, čisto kao sneg. Roze rumeno. A Gospod uliva u celo moje telo stvoriteljski božanski mlad život. Mlad život ispunjava moju dušu, ispunjava svo moje telo. Mlad život ponovo me rađa kao mladu, veselu, prelepu lepoticu. Celo moje telo brzo postaje svetlije. Celo telo rađa se sve svetlijim, sve svetlijim. Veselo, radosno rumenilo je na oba obraza. Sočna, jarko crvena boja ispunjava moje usne. Ja se rađam kao 18-godišnja mlada, vesela, prelepa lepotica, puna zdravlja i snage. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Radost života se povećava, postaje sve jasnija. Svetla božanska radost prekriva sve poteškoće života. Moje lice brzo postaje svetlije. Moje lice brzo postaje svetlije. Rađa se svetlo kao beli sneg, čisto kao sneg.
roze rumeno, božanstveno prelepo. Celo moje telo brzo postaje svetlo. Celo telo rađa se mlado, lepo, svetlo kao sneg, čisto kao sneg, roze rumeno. A Gospod uliva u celo moje telo stvoriteljski božanski mlad život. Mlad život ispunjava moju dušu i ispunjava svo moje telo. Mlad život ponovo me rađa kao mladu, veselu, prelepu lepoticu. Celo moje telo brzo postaje svetlije. Celo telo rađa se sve svetlijim, sve svetlijim. Veselo, radosno rumenilo je na oba obraza. Sočna, jarko crvena boja ispunjava moje usne. Ja se rađam kao 18-godišnja mlada, vesela, prelepa lepotica, puna zdravlja i snage. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Radost života se povećava, postaje sve jasnija. Svetla božanska radost prekriva sve poteškoće života. Moje lice brzo postaje svetlije. Moje lice brzo postaje svetlije. Rađa se svetlo kao beli sneg, čisto kao sneg, roze rumeno, božanstveno prelepo. Celo moje telo brzo postaje svetlo. Celo telo rađa se mlado, lepo, svetlo kao sneg, čisto kao sneg, roze rumeno. A Gospod uliva u celo moje telo stvoriteljski božanski mlad život. Mlad život ispunjava moju dušu i ispunjava svo moje telo. Mlad život ponovo me rađa kao mladu, veselu, prelepu lepoticu. Celo moje telo brzo postaje svetlije. Celo telo rađa se sve svetlijim, sve svetlijim. Veselo, radosno rumenilo je na oba obraza. Sočna, jarko crvena boja ispunjava moje usne. Ja se rađam kao 18-godišnja mlada, vesela, prelepa lepotica, puna zdravlja i snage. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Radost života se povećava, postaje sve jasnija. Svetla božanska radost prekriva sve poteškoće života. Moje lice brzo postaje svetlije. Moje lice brzo postaje svetlije. Rađa se svetlo kao beli sneg, čisto kao sneg, roze rumeno, božanstveno prelepo. Celo moje telo brzo postaje svetlo. Celo telo rađa se mlado, lepo, svetlo kao sneg, čisto kao sneg, roze rumeno. A Gospod uliva u celo moje telo stvoriteljski božanski mlad život. Mlad život ispunjava moju dušu i ispunjava svo moje telo. Mlad život ponovo me rađa kao mladu, veselu, prelepu lepoticu. Celo moje telo brzo postaje svetlije. Celo telo rađa se sve svetlijim, sve svetlijim. Veselo, radosno rumenilo je na oba obraza. Sočna, jarko crvena boja ispunjava moje usne. Ja se rađam kao 18-godišnja mlada, vesela, prelepa lepotica, puna zdravlja i snage. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Radost života se povećava, postaje sve jasnija. Svetla božanska radost prekriva sve poteškoće života. Moje lice brzo postaje svetlije. Moje lice brzo postaje svetlije. Rađa se svetlo kao beli sneg, čisto kao sneg, roze rumeno, božanstveno prelepo. Celo moje telo brzo postaje svetlo. Celo telo rađa se mlado, lepo, svetlo kao sneg, čisto kao sneg,
roze rumeno. A Gospod uliva u celo moje telo stvoriteljski božanski mlad život. Mlad život ispunjava moju dušu i ispunjava svo moje telo. Mlad život ponovo me rađa kao mladu, veselu, prelepu lepoticu. Cijelo moje telo brzo postaje svetlije. Cijelo telo rađa se sve svetlijim, sve svetlijim. Veselo, radosno rumenilo je na oba obraza. Sočna, jarko crvena boja ispunjava moje usne. Ja se rađam kao 18-godišnja mlada, vesela, prelepa lepotica, puna zdravlja i snage. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Radost života se povećava, postaje sve jasnija. Svetla božanska radost prekriva sve poteškoće života.